Zatvoreni sistem naplate cestarine uspješno je implementiran na naplatnim stanicama autoputa A1 na dionici Sarajevo-Kakanj. Vozači će biti u prilici da koriste jedan od najsavremenijih modela registriranja, kategorizacije i naplate pri ulasku, odnosno izlasku sa autoputa. Ovim sistemom uz mnogobrojne prednosti dobijamo brži i sigurniji prolaz vozila kroz naplatna mjesta uz smanjenje gužvi i zastoja. Obračun iznosa cestarine vršit će se po tačno pređenoj kilometraži u zavisnosti od mjesta ulaska i kategorije vozila. Cestarinu možemo plaćati na dva načina. Manuelno, to jeste kada ulazimo na ulaznoj traci, uzimamo odgovarajuću magnetnu karticu koju predajemo na izlazu inkasantu koji obračunava cestarinu. Ili automatski, to jeste korištenjem ACC tag elektronskog uređaja koji omogućava vozilu da bez ikakvog zaustavljanja nastavi kretanje kroz odgovarajuću traku brzinom do 40 km na sat. Model ulaska i naplate putem magnetne kartice podrazumijeva preuzimanje kartice na distributeru gdje će se izvršiti unos podataka o kategoriji vozila i mjestu ulaska na magnetnu traku. Nakon izlaska vozila sa autoceste u naplatnim stanicama izvršit će se naplata putarine prema broju pređenih kilometara. Drugi model je naplata putem elektronskog uređaja taga kojeg će korisnici moći preuzeti i dopuniti na predviđenim mjestima, te pri svakom prolasku iznos sredstava na tagu smanjivat će se u odnosu na pređenu kilometražu. Korištenjem elektronskog uređaja taga korisniku se nudi pogodnost da se kroz predviđenu saobraćajnu traku pri ulasku, odnosno izlasku sa autoceste, ne zaustavlja, dok će sistem detekcije vozila i naplate obaviti svoj posao bez ikakvog zadržavanja vozila na naplatnim mjestima. Zatvorenim sistemom naplate korisnicima je omogućen brži, sigurniji i kvalitetniji sistem naplate i korištenja autoputa. Poslovnim korisnicima omogućen je višestruko sofisticiraniji sistem elektronske naplate koji omogućava da prolaze kroz naplatna mjesta bez zaustavljanja. Svim građanima omogućeno je da svakim pređenim kilometrom autoputa učestvuju u izgradnji novog. Implementirani elektronski sistem naplate u Bosni i Hercegovini važi za najsavremeniji sistem koji se trenutno koristi na autoputevima u svijetu, a ovim sistemom Bosna i Hercegovina je korak ispred zemalja u regionu.